vam se zahvalim svima, posebno svim medijima koji ste prisutni i našim uvaženim sponzorima koji danas prisustuju, kojima ćemo dodijeliti priznanja. Ovogodišnje takmičenje, kao što je rekao predsjednik Banjević, Atletski savez Crne Gore organizuje sa ciljem završetka uspješne atletske sezone i realizacije i pored pandemije koronavirusa svih nacionalnih takmičenja iz kalendara Atletskog saveza Crne Gore, tako da je u sklopu Podgoričkog maratona 27. po redu održat će se prvenstvo Crne Gore na cesti i putu na 5 km i na 10 km. 21 km i 42 km u kategorijama juniora, juniorki, seniora i seniorki. A kompletna manifestacija bit će odrađena prema mjerama NKT-a, neće biti one masovnosti koja će se tražiti na startu, već je takmičenje podijeljeno po grupama. Prvo će startovati atletičari, učesnici na 5 km, posebna kategorija, posebna trka, u sve poštovanje mjera, zatim kad se ta trka završi u 10 časova nastupa druga trka na 10 km i u 11 časova je maraton i polumaraton, glavne dvije trke. Učesnici će biti uz obavještenje sudija organizovani tako da se održava distanca i da sve protekne onako kako je i predviđeno pravilima. Interesovanje ove godine kao što bilo je izuzetno veliko, mi smo najavama imali čak izuzetno veliki broj takmičara, ovaj put morali smo se opredeliti samo na brojku od nekih 11 do 15 država koje će učestvovati i može u svakoj disciplini najviše učestvovati po stotinu takmičara. Znači na 5 km može učestvovati stotinu, na 10 km stotinu, maratonu i polumaratonu stotinu. Ta brojka je u završnoj fazi zaključivanja učešća, kada nakon toga neće se moći više takmičara prijaviti. Vrlo je važno da istaknem da će takmičar imati sve uslove za održavanje takmičenja i zahvalio bih se našem generalnom, znači da je Atletski savez Crne Gore i kompletno i organizacijon odbor ove godine bio uskraćen za velika financijska sredstva, ali zahvaljujući našim sponzorima, prije svega kompaniji Meridian Bet, koja je generalni sponzor, kompaniji Mergelija koja je zlatni sponzor i drugim sponzorima, uspjeli smo u skromnim uslovima da zaokružimo konstrukciju i da ovo takmičenje organizujemo na najvećem, da organizujemo, da se nadamo uspješno, posebno zahvalnost upućujemo i našoj olimpijki Slađani Perunović, koja je po drugi put promoterka našeg maratona, i ja ovoj prilikom dajem Slađani kao promoter maratona da vas ona lično pozdravi i da iznese svoje impresije, jer je ona jedna od onih koja je baš u bulevaru crnogorskih serdara, sjećam se dobro, počela i atletsku karijeru. Ona je prva pobjednica trke na 100 km u Crnoj Gori i ona je prva Crnogorka koja je istrčala 100 km i ona je rekorderka Crne Gore u toj najtežoj atletskoj disciplini, što je zaista za veliku pohvalu. Nakon toga prešla je da trenira kod poznatog atletskog trenera Draga Musića i postigla fantastične rezultate za našu Crnu Goru. Velika mi je čast što sam promoterka ovogodišnjeg maratona. Hvala bi se organizatoru na toj časti i naravno na zlatnoj plaketi koja će mi povodom toga dodijeliti. Moj cilj je na maratonu da budem prvakinja Crne Gore i da obezbijedim sebe 100 bodova koji će mi dosta značiti za odlazak na olimpijadi u Tokio. Zahvalila bih se još jednom organizatorima, takmičarima želim sve najbolje i puno sreće, vidimo se na cilju. Ovaj maraton ne bi se mogao održati bez naših sponzora. Posebno želimo da predstavimo našeg generalnog sponzora, kompaniju Meridian Bet, to je
direktorica marketinga Lucija Anđelić, ona će vas upoznati, ona će, dajemo joj riječ i ovom prilikom joj se zahvaljujemo, ona je prepoznala sa svojim timom i izašla nam, jer nam je među prvima u susret, čak su se i sami ponudili da pomognu ovako organizovanje i sponzorisanje naše manifestacije, što smo i neizmjerno zahvalni uz kompaniju, da kažem, Gelija, koja je već punih 10 godina sponzor. Izvolite, Lucija. Hvala, prije svega bih vas sve pozdravila i zadovoljstvo mi je što mogu danas budem sa vama u ime kompanije Meridian Bet. Mi smo naravno kao društveno odgovorna kompanija zaista odmah izašli u susret i na sam poziv organizatora maratona pristali na to naravno da budemo generalni sponzori događaja. Mislimo da generalno neka tradicija kao što je podržati maraton ne bi trebalo i ne bi smjela da se prekida, posebno ako su u pitanju, kažem, financijski razlog, tako da zaista nam je zadovoljstvo da budemo sponzori i nadamo se da ćemo i narednih godina biti sad, da kažem, da budemo sponzori ove manifestacije. Također, ono što bih dodala jeste da mi iz kompanije imamo nekih 15, da kažem, učesnika na ovogodišnjoj trci na 5 km, čisto da podržimo čitavu organizaciju i da malo promovišemo ove zdrave stilove života. Naravno, svim pobjednicima za sve kategorije i ženskoj i muškoj kategoriji dodijelit ćemo neke simbolične, kažemo, poklone na kraju same takmičenja, tako da smatram da nas u nedelju očekuje divno druženje i zahvaljujemo se, Lucija. Sad molim predsjednika Gojka Banjevića da dođe i da uruči priznanja asistenciju sekretara Miljane Vuksanović zlatnu plaketu kompanije Meridian Bet. Ovdje Gojko, znači tu ćemo napraviti fotografisanje ovdje, znači tu, Lucija, tu stanite i onda ćemo izvršiti fotografisanje.